Novi prepaid broj u Srbiji 068. Razgovarajte za samo 5 dinara po minutu. Šaljite SMS-ove za samo 2 dinara. Bio si poziv koji se ne odbija. Alo, poziv koji se ne odbija. Aktiviranjem Alo mobilne kartice do 24. novembra dobijate bonus kredit od 50 dinara za razgovor ka svim mrežama u zemlji. Alo, tvoje novine, tvoj novi prepaid.